Predsjednik vlade Srpske Anton Kasipović i predstavnici granskih sindikata pravosuđa, uprave MUP-a i prosvete potpisali su memorandum o razumijevanju o izmirenju obaveze iz prethodnog perioda, zaključno sa 31. decembrom 2016. godine. Ukupne obaveze po osnovu rada i naknada iznose 17 miliona 700 hiljada maraka, od čega 4,5 miliona predstavljaju utužene obaveze. Sindikati su postavili uslove koje je vlada prihvatila, a to je da se redovno izmiraju tekuće obaveze i da zajedno sa resornim ministarstvima u roku od mjesec dana rade na rješavanju pitanja ovih radnika koji su u toku sudskog postupka. Naš dogovor jeste prije svega da idemo prvo na izmirivanje obaveza u periodu 2011-2014. godina i to primarno otpremnina u iznosu od oko 765 hiljada maraka. Ovaj iznos bi bio uplaćen nakon isplate aprilske plate. Nakon toga u dvije rate ćemo izmirivati obaveze period 2011-2014. Ukupan iznos je oko 903 hiljade maraka. Po izmirenju ove obaveze, preostale obaveze period 15-16. bi bio izmirivan u 12 jednakih mjesečnih rata. Malo duže vremena smo odužili u pregovorima zato što smo tražili najbolja rješenja koja mislimo da smo ovim memorandumom uspjeli da dogovorimo. Još jedna stvar koja ovdje nije pomenuta, dogovorena je sa vladom da idemo u pregovore o regulisanju načina prevoza i da to uradimo na najbolji mogući način.